Dobri iskusni ratari kakvi su Mitrovići iz Ljubića znaju da je kraj februara idealno vreme za prihranu pšenice. Trenutno na farmi Mitroviće ima oko 85 grla goveda, od toga je 27 krava u muži. Ostalo su junice i bikovi. Mitrovići i gaje i desetak rasnih konja, a da bi ishranili stoku obrađuju 80 hektara zemlje. Jesena su sa ozimicama zasejali oko 25 hektara. Mi smo zadovoljni u nekom stanju s obzirom da je bila zima, kakva je bila, blaga, bez snega, bez svega, pšenica voli malo da je pokrije sneg i sve, ako bude imala dovoljno vlage, za sada je super stanje. Mi obično u prvoj polovini marta prihranjujemo, zavisi od vremenskih uslova sad, znači neki kraj februara i prva polovina marta. Šta se koristi, kan, an ili urea? Pa sve zavisi od tržišta, šta bude povoljno, ove godine najvjerojatnije će biti to mađarski kan. Pšenica zasejana na teritoriji Moravičkog okruga u dobroj kondiciji, a šta treba ispoštovati u februarskoj prihrani useva kako bi ona bila uspešna, isplativa i korisna, govori vam savetodavac Čačanske poljoprivredne službe Borko Ivanović. Možemo da kažemo da je kraj februara, početak marta optimalno vreme za prvu prihranu pšenice. Skrenuo bih pažnju svim našim ratarima da pre svega treba da izađu na svoje parcele, da vide kakvo je stanje tog useva, u kakvoj je fazi, na osnovu iskustva iz prethodnih godina i na osnovu preduseva koji su imali, a sami znaju kako su nađubrili u osnovnoj đubrenju, da onda odrede normu đubreva za ovu prvu prihranu. Preporuka je da se ide sa dve prihrane, znači jedna krajem februara, početkom marta i druga za nekih mjesec dana, da bi se sprečile neke posljedice koje su imali prethodnih godina. Ivanović podsjeća da se azotna đubriva veoma lako ispiraju, tako da ukoliko nekoliko dana posle prihrane pšenice padne jedna jaka, velika kiša, prihrana neće dati očekivani efekat. Pšenica je jesenac u Srbiji zasejana na oko 675.000 hektara. Hlebno žito je u dobrom stanju i već se izbokorilo. Također je februarske padavine, sneg i minusi idu na ruku ovoj kulturi.